Dragi gości, poštovani posjetioci, dobrodošli se. Želimo vam dobrodošlicu na 13. mjesece TG12. Prvenstvo Bosne i Hercegovine u košarci za žene, u kojoj se sastaju ženski košarkaški klub Erem Obanovići i ženski košarkaški klub Jedinstvo Deka Telekom Tuzla. Za gošće istupe večeras igraju kapiten ekipe broj 15 Anela Alagić, četiri Marija Hrvatović, 5 Amina Kukić, 6 Amina Čekarić, 7 Melisa Bršanijević, 8 Najda Vrtić, 9 Nenega Bukić, 10 Majda Karanović, 11 Jasmina Kudjević, 12 Amina Kudjević, 13 Nenega Kitanović, Isabel 14 Alma Jusuković. Trener ekipe Mara Bučaninović, pomoćni trener Tisa Oštraković i Edina Milević, suženi predstavnik kluba Damjan Vučić. Iskoristit ćemo ovu priliku, poštovani posjetioci, sad će nam selekcija reprezentacije Bosne i Hercegovine. U 20 izvojila zlatnu medalju na Europskom prvenstvu uz maksimalnih 9 pobjeda. Thank you.
Lična greška, broj 10, Đerika Ikanović, dodatno slobodno bacanje, Jasmina Bebeović. 2:9, jedinstvo. Jedinstvo.
Stefanović, broj 4. Jasna Sliško, prva lična greška. Prema
Ante Jasimirović. Na parketu se broj 8.
Thank you.
Vječna Grčka, Irina Ivanović i broj 6, Majda Armanović, prva Vječna Grčka. Domaća ekipa ispunila bonus.
Lisa Gaška, Mirjam Ivanović, broj 7, Danira Musić, druga Lisa Gaška. Lična greška, Evo Banović, broj 4, Jasna Stiško. Druga lična greška. Slobodna bacanja za Melisu Bečaninović. Jedinstvo, 39. Thank you.
Krishna Krishna, Irina Panovic, Izo 6, Majdana Panovic, treća veća veća. Naida Rotić.
23, najviše treći poen Milene Mesić. Thank you.
presenciala. Lična greška, broj 12, Amila Kasibirović, slobodna bacanja za Jasnu Stišku.
sesije bi koje na ide dobić. Rezultat trećeg perioda, Erem Ivanović, jedinstvena Vega Telekom Kuzma, 58-71. Treća Višegreška,
Sloboda bacanja za Dani Rosić. Thank you.
Kalić. Slobodna wracanie za Jasno Zbyszko. Thank you.
Thank you.
strane Jasmina Hamajdejović. Na parketu 7-12 Esma Kapić. Thank you.